KFOR će na Jarinje i Brnjak postaviti svoje snage i prije tog roka ostati dvije nedjelje kako bi obezbijedili bezbjednost, rekao je danas Aleksandar Vučić. Prema njegovim riječima, od 4. oktobra se uspostavlja takozvani stiker režim sa naljepnicama za automobile, kao, kako je dodao, privremena mjera do konačnog rješenja, o čemu će se tek voditi razgovori u Briselu. KFOR će svoje snage postaviti na i pre same implementacije na Jarinje i Brnjak i ostaće oko dve nedelje da bi sačuvao sigurnost okruženja i slobodu kretanja. To je tačka 1. Od 4. oktobra od 8 sati uspostavlja se takozvani stiker režim, nalepnice režim, objasnit ću sve o čemu se radi, kao privremena mera pre konačnog rješenja. Kako kaže Vučić, tek će se dolaziti do trajnog rješenja za tablice. Radna grupa koju će činiti predstavnici Evropske unije, Beograda i Prištine ustanovit će konačno rješenje za 6 mjeseci, počevo od 20. oktobra. Za nas najpre veoma je važan odlazak naoružanih, do zuba naoružanih pripadnika albanskih specijalnih jedinica, ROSU jedinici i oklopnih vozila sa severa. To je važno, rekao bih možda i uz ovo da Evropska unija će da insistira na tome da se govori o zajednici srpskih opština i da priznaju da nije poštovan Briselski sporazum u slučaju Todosijevića, ovo je možda i najvažnija stvar za nas. Predsjednik Srbije je objasnio da kada je u pitanju ulazak vozila sa Kosova i Metohije u centralnu Srbiju, ostaje isti režim, što znači da se uvijek stavljaju stikeri za tablice takozvane Republike Kosovo, a da pri ulasku na Kosovo i Metohiju našim ljudima neće biti skidane tablice i stavljane probne, već stikeri preko amblema.